U Pirotu je sinoć otvorena i trajaće do 14. aprila 22. međunarodna konferencija Fonda jedinstva pravoslavnih naroda, koje prisustvuju delegacije iz preko 20 država. Međunarodnu konferenciju otvorio je predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić. U dobru je lako dobar biti, kaže najveći srpski pesnik Njegoš. Lako je promovisati solidarnost kao temeljnu vrednost jedne zajednice, govoriti o njoj u vremenima i prostoru u kom vlada kako tako blagostanje. Sasvim je drugo živeti taj princip i postupati po njemu kada kolone migranata zakucaju na tvoja vrata, kao što su došli na prag Evrope tražeći spas. Prelazeći, a mi bismo rekli obijajući tako pragove od jedne do druge države, stigli su i u Srbiju. Državu bez ograda, bez osuda, sa poslovičnim saosećanjem svojih građana i dobro organizovanom, koja ih je ugrejala, nahranila, lečila. Koja nije izneverila ni evropsku vrednost solidarnosti, ni hrišćansko učenje o dobroti. Tema ovogodišnje Međunarodne konferencije Fonda jedinstva pravoslavnih naroda je hrišćansko shvatanje problema izbjeglica u svetlu aktuelne realnosti. Sve prisutne je pozdravio predsjednik Fonda jedinstva pravoslavnih naroda Moskve Valerij Aleksejev. Pismo patrijarha Irineja pročitao je protojerej Milorad Timotijević. Kroz sve istorijske epohe postmatrano računajući razne iskušenja, koja su pretila da izbrišu čak srpski narod sa lica zemlje, uvereni smo da pomeranja naroda u ovolikim razmerama svet zaista ne pamti. Ali se također pribojavamo da se isti taj svet i ne obazire na suštinu problema u dovoljnoj meri, niti se iskreno posvećuje pomoći svima onima koji svakodnevno stradaju. Zbog toga su patnje svih izbjeglica neizmerne, bez izgleda će u skoroj budućnosti biti otklonjene. Dodajući na sve to i nepoštene interese oni koji ove nevoljnike krijumčare za visoku novčanu nadoknadu, izlažući sobstvene i njihove živote riziku, često i tragično vodeći u smrt, smatramo da je potrebno podići javnu svest i glasno zatražiti odgovornost za sve ono što je nepravedno činjeno u zemljama odakle izbjeglice potiču. Govorili su još ambasador Belorusije Vladimir Čušev i ambasador Rusije Aleksandar Čepurin, koji je pored ostalog istakao. Mi znamo što pričina, tako skazati, etoga stala ne sasvim razumna politika. Kroz balkanske zemlje prolazi snažan migracioni talas sa Bliskog i Srednjeg istoka u zemlje Zapadne Evrope. U najteže periode jeseni 2015. godine srpsko-makedonsku granicu dnevno je prelazilo više od 5000 ljudi. Preko Balkana u Evropu u potrazi za spasenjem otišle su stotine hiljada izbjeglica iz obuhvaćene plamenom građanskog rata Sirije, iz Iraka, Afganistana, Jemena i Pakistana. Glavno je pitanje sada, da li će se ponoviti moćan talas izbjeglica nakon poboljšanja vremenskih prilika? Talas migracije koji je zapljusnuo Evropu, to je bumerang. Odgovor na akcije NATO-a, zapad po stvaranju haosa pod izgovorom lepih reči o neophodnosti demokratije na Bliskom istoku i u Severnoj Africi. U ovim uslovima Srbi su pokazali svoju prirodnu humanost i strpljenje, saosećanje sa onima koji su se našli u komplikovanoj situaciji. Srbija je propustila preko svoje teritorije stotine hiljada migranata bez tragičnih slučajeva i problema, rekao je ambasador Rusije Aleksandar Čepurin. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin je govorio o brizi Srbije za izbjeglice iz Sirije i Iraka. Srbi su dočekali više od 600.000 ljudi, ogromnim brojem i najvećim brojem među njima muslimanima, kao da su došli iz njihovih sela, iz njihovih gradova, kao da su došli ljudi njihove vere i njihovog jezika, kao da su došli iz Oluje, kao da su došli iz zločine ratova u kojima su Srbi razumeli one koje stradaju. Srbi su se prema 600.000 nevoljnika
ponašali kao prema 600.000 ljudskih bića. Za 21 godinu postojanja fond je organizovao brojne humanitarne programe sa ciljem povezivanja pravoslavnih naroda sveta i očuvanja tradicionalnih vrednosti pravoslavnih kultura. Oni će i u pirotskom kraju da se upoznaju sa kulturnim blagom. Već danas će posetiti Sukovski manastir, a sutra i Temački manastir.